sportsko udruženje Vid Marezi, koje je deo međuopštinskog udruženja slepih i slabovidih u Vrbasu, Kuli i Odžacima, višestruki je državni prvak, prvak u nekoliko sportova. Ti sjajni sportisti iz godine u godinu beleže sve bolje rezultate, a nedavno su u svoju zbirku dodali još jedan pehar sa državnog prvenstva. Više zna naša Aleksandra Dejanović, koja nam se uživo javlja iz Vrbasa. Aleksandra, kaži nam, ko su državni prvaci iz Vrbasa? Kuglaši sportskog udruženja slepih i slabovidih Vid Marezi su u Vrbas doneli novu šampionsku titulu. Inače, ova sjajna trojka je i na terenu i van njega prava inspiracija za životnu snagu i borbenost. Oni, i pored svog invaliditeta, ali slobodno možemo reći i uprkos njemu, redovno dolaze dva puta nedeljno na treninge i potpuno samostalno dolaze na treninge i kreću se u kuglani. Ono što je posebno zanimljivo je da su njihovi napori dobili konačnu završnicu pre nedelju dana i to osvojivši Kup Srbije u kuglanju za slepe i slabovide, pa evo i te priče. Ovogodišnji osvajač Kupa Srbije u kuglanju za slepe i slabovide je klub Vid Marezi iz Vrbasa sa 1877 čunjeva, a pobednički tim činili su Mara Hornjak, Miodrag Vukanić i Vlado Milović. To je u posljednjih pet godina treći kup što smo osvojili. Izvanredno smo svi bacali, da je pojedinačno gledalo, svi smo imali ubedljivo najbolje rezultate u odnosu na druge pojedince. Mi smo pokazali da smo kao ekipa izuzetni jaki, a ne samo u kuglanju nas krasi to što smo mi kao drugovi, kolege, u svakom pogledu i na terenu i van terena kao jedni. Ekipe za Kup Srbije sastavljene su od tri igrača, potpuno slepe osobe koja je kugla sa dodavačem, kao i dve slabovide osobe sa težim i lakšim oblikom invaliditeta. U konkurenciji devet ekipa Vrbašani su osvojili ubedljivo prvo mesto sa čak 200 poena više od drugoplasiranog. Ja to sve vodim evidenciju u glavi. Odmah izračunam, Vlado Milović je postigao 699 čunjeva oborio. Mića Vukanić 671, u njegovoj kategoriji Mara 507. Ubedljiv u odnosu na druge po 50-100 bodova i tako da ukupna ekipa ubedljivo u odnosu na drugog i trećeg postigla najbolji rezultat. Vrbašani su ove godine odlično startovali i u prvenstvu i trenutno se nalaze na ubedljivom prvom mestu nakon završetka prvog kola. Mi smo počeli u februaru naše prve treninge, tako da smo imali jedno par treninga pre prvog takmičenja, a to je bilo prvo kolo lige. I onda smo nastavili u kontinuitetu naše termine ovde za kup prvenstva i nadam se da ćemo i dalje nastavljati treninge ukoliko nam dozvoli ova situacija i ova epidemija. Sledeće kolo je u aprilu. Očekuje nas pojedinačno prvenstvo države i tih šest kola i očekuje nas, mi smo inače svi članovi reprezentacije Srbije i očekuje nas prvenstvo Evrope ako se bude održavalo. Kuglaši iz kluba Vid Marezi iz Vrbasa sada treniraju za nastavak prvenstva i očekuju poziv u reprezentaciju za evropsko prvenstvo u Poljskoj. Budući da su višestruki prvak države u ekipnim takmičenjima i da vrhunske rezultate beleže i na pojedinačnim prvenstvima, sasvim je izvesno da će do kraja godine osvojiti još sjajnih odličija. Ovde valja dodati i da su svi članovi sportskog udruženja Vid Marezi aktivni i u drugim sportovima, a posebne rezultate beleže u atletici, plivanju i šahu. Međutim, oni su aktivni i u drugim delatnostima njihovog međuopštinskog udruženja, naročito na književnim večerima, ali i na drugim takmičenjima u veštinama koje su posebno važne za slepe i slabovide osobe, a u udruženju kažu da je ovakvih susreta i takmičenja više desetina tokom godine. Njihovi uspesi su tim veći ako se zna da su do titule prvaka Srbije došli uz minimalnu finansijsku podršku, budući da sve dolaske na treninge kao i druge aktivnosti finansiraju sami ili uz minimalnu podršku nadležnih institucija. Toliko o ovoj temi. Studio. Čestitamo vrbaškim kuglašima. Želimo im još puno uspeha, medalja i pehara u narednom periodu.